Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Nakon što je uzvišeni Allah azza wa jalla ukazao svoju veliku blagodat Benu Israilu time što im je oprostio zbog njihove neposlušnosti i time što je Musa a.s. naredio da udari svojim štapom po kamenu, pa je provrlo 12 vrela i svako je bratstvo znalo odakle će piti. Nakon tih velikih blagodati uzvišeni Allah spominje šta su tražili. Pa kaže وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَدْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون Kaže uzvišeni Allah i kada ste rekli o Musa mi ne možemo više jednu te istu hranu jesti zato zamoli u naše ime gospodara tvoga da nam podari ono što ili od onoga što zemlja rađa od povrća i krastavica i pšenice i leće i luka crvenog, on im je rekao, zar želite da ono što je bolje zamijenite za ono što je lošije? Idite u grad, imat ćete ono što tražite i poniženje i bijeda na njih padoše i Allahovu srdžbu na sebe navukoše zato što su u Allahove ajete nevjerstvo pokazivali, nisu vjerovali u Allahove ajete i zato što su vjerovjesnike ni krive ni dužne ubijali i zato što su neposlušni bili i zato što su u zlu svaku granicu prelazili. Ovdje je dalje uzvišeni Allah opisuje Benu Israil. Opisuje te čudne duše, taj čudni narod koji se nikada nije mogao smiriti na jednom halu, na jednom stanju. Nego su stalno bili prevrtljivi. Shodno ličnim interesima i koristi bila je njihova prevrtljivost. I shodno kako im je njihova duša nalagala. Pa ih uzvišeni Allah ovdje opisuje i opisuje njihove duše. Duše koje su prevrtljive, u njima nikakve koristi nema. To je duša samo koja šteti i sebi i drugima. Ne može ustrajati na jednom putu, na jednom pravcu, na jednom menedžu, nego stalo, znači, izlazi negdje pa se vraća, pa lijevo, pa desno, znači, pokazujući svoju nepokornost stvoritelju Tebarake ve Teala i njegovim propisima. Došlo je kod imama Ibn Mađe el-Kazvinija u njegovom sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca ili dobrim lancem od Muavije ibn Ebi Sufjana da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao kaže el khairu ade wa sharru lajaja wa man yurid Allahu bihi khairan yufaqihu fi din kaže poslanik islama Muhammed sallallahu alejhi ve selleme kaže khair je adet khair dobro je adet kako adet adet u smislu da se on stalno vraća i da se obnavlja i da je ljudska duša podložna. Čovjek je tako stvoren da lahko može činiti dobro i da ne mora svoju dušu posebno navikavati na dobro. Jer je tako stvorena. Stvorena je čista u fitri i može, znači, lahko činiti dobro. Kaže, o šeru leđađe. A šer je leđađe.
Leđađe ima svojih različitih značenja. Moglo bi biti da je jedno od njih tvrdoglavost. Da je jedno od njih tvrdoglavost, a nepopustljivost i slično tome. Znači, da je šer, da ti moraš svoju dušu dobro pozahmetiti da ona čini šer. Znači, moraš iskriviti njenu prirodu. I suprotno onome na čemu si stvoren. Potom kaže poslanik, a kome Allah želi dobro, on ga pouči vjerskim propisima. Kome Allah želi dobro, on ga pouči, znači, učvrsti ga na hajru, a sačuva ga, znači, tog šera. Pa su ovi ljudi svoje duše, znači, izmijenili i toliko se, znači, prepustali šeru i tvrdoglavosti, da čak ni riječi najodabranijeg poslanika, Musa a.s., kojim je poslan, nisu slušali. I nisu ih uvažili. Pa to ukazuje na hal i stanje ovih ljudi. Po izgultum ja Musa, i kada ste rekli ovo Musa, inna len naspir ala ta'amin wahid. O Musa kaže, mi ne možemo se strpiti da jedemo jednu te istu hranu. Ovo su oni kazali Musa'u, ali i salam, u vremenu dok su bili u pustinju lutanja. Znači, dok su bili arbaine seneten je ti hune fil ard, kako ćemo doći u suri Al-Ma'ide. Da su 40 godina lutali po pustinji. To su kazali Musa'u, ali i salam, u tom vaktu dok su hodali. Jer im je dosadlo da jedu prepelice i da jedu manu, pa su tražili ono što su navikli da jedu u Misru dok su bili. Pa je njihova duša poželjela ono što su imali nekada davno, pa i dosadila im je, znači, jedna ta ista hrana. Ovdje, iako je, kažu, dosadila mi jedna hrana, nisu jeli jednu hranu, nisu jeli dvije hrane. Imali su šta? Prepelice i manu. Međutim, budući da je to hrana koja se jede zajedno, ona je nazvana jednom hranom. Kao čovjek koji stalno klanja i posti i uči Kur'an. I kažem, uvijek čini jednu te istu stvar. A u stvari on čini tri stvari, je li tako? Ali kažemo, čini jednu te istu stvar zato što je to u paketu. To je, znači, to je njegov postupak i njegova praksa, pa je to objedinjeno, znači, u protivnom, oni su imali, znači, dvije hrane koju su svaki dan, znači, jeli. Ala ta'amin wahid. Ta'am u arapskom jeziku hrana je sve što se jede i što se pije. Znači, bilo da se jede ili da se pije, nazivano je hranom. Kod nas se hrana ne naziva piće, pića, hrana je hrana. Tako, u arapskom jeziku može biti hrana i ono što se pije. I ono što se pije. Kaže uzvišeni Allah azuđel, وَمَنْ لَمْ يَطَعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي. A onaj ko se ne napije s nje, s rijeke, on je od mene. Ko se, ali došao ovdje, يَطَعَمْهُ, glagol tam, tame, glagol, tam, isto, ko ne bude jeo sa rijeke, ko ne bude pio sa rijeke, misli se, znači, ko ne bude pio sa rijeke. Uzvišeni Allah kaže, لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ جُنَاحٌ فِيمَا طَعِمُوا. Nemaju grijeha oni koji vjeruju i dobra čela čine u onome što pojedu. Misli se onome što popiju. Od čega? Od alkohola. Od alkohola. Nemaju grijeha oni koji vjeruju i koji dobra djela čine u onome što popiju od alkohola. Tako je kuranski ajet. Naravno, ovaj ajet je prije zabrane. Posle zabrane toga nema. Prije zabrane, jer su ashabi se požalili poslaniku, sa osanem kaže Allaho poslaniče, šta ćemo sa ljudima, kaže, koji su umrli, a u njihovim stomacima alkohol? Pa je Allah objavio ovaj ajet. Lejse ala ledine amenu, aminu salihati, džunahun fima ta'imu. Nemoj oni grijeha. To je bilo prije zabrane. I ljudi su na Uhudu preselili kao šehidi, a u njihovim stomacima alkohol. Tako došlo u Buhari u Sahihu. Stomac ima ashaba, alkohol, ali on nemoj griha. To je tad bilo halal. I nije sporno. Ali kada je došla zabrana, onda se ashabi uskomešali, kažu šta ćemo sa našom braćom koji su preselili, a oni imali konzumiranost prije toga alkohol. Kažemo, isto kao onaj ko preseli nakon zabrane, a u njegovom stomaku šta?
voda. Jer to je halal. Ili čaj. To je u to vrijeme bilo halal. Tako da u tome, i zato kad su, dok je bio Muavija ibn Abi Sufjan, poznat kao on je bio namjesnik, namjesnik je bio u Šamu, u vrijeme Omara radijallahu ta'ala anhu. Jezid ibn Abi Sufjan. Jezid ibn Abi Sufjan, on je bio namjesnik, on je ashab, bio namjesnik u Šamu, poznat kao Jezidul Hajr. Dobri Jezid, tako su ga zvali. Neki su ljudi ovaj ajet protumačili tako, kažu, evo u Kur'anu se kaže, nema smetnje oni koji dobra djela čine i koji vjeruju, ako nešto oni pojedu i popiju, pa su konzumirali alkohol, pa je Omer naredio da mu dođu na, je li tako, na odgovornost, pa je malo prevaspitao Omer. Omer je prevaspitao na svoj način. Možete vi tumačiti ajete koji su nekada bili i dokinuti bez razilaženja među učenjacima i vi ih tefsirite na svoj poseban način i nakon toga dozvolite ono što Allah zabrani. Pa ajet postoji tačno, međutim, taj ajet je šta? Vrijedio, znači, za vrijeme dok je alkohol bio mubah. Dok je alkohol bio, znači, mubah. Nemaju grijeha oni koji, znači, vjeruju i koji dobro djela čine u onome što pojedu, misli se popiju od alkohola u to vrijeme. A mi smo govorili da je po jednom mišljenju da je selva, da su mjesto prepelica, da je neko rijetki učinjak da smatra da je to šta? Sjećate li se? Da je to med, tako, odnosi na med. Kad se u arapskom jeziku kaže hrana, misli se često na pšenicu. I tako došlo od Isa ibn Sa'd al-Khudrija, koga bilježi Muslim u Sahihu, kaže, propisao nam je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, pregršt hrane i pregršt ječma. Zašto? Sada kad ul fitr. Pregršt hrane, misli se pregršt čega? Pšenice. Misli se, kada se kaže u Hidžazu idem na pijacu hrane, misli se na pijacu gdje se prodaje pšenica. Jeste. Čak je poslanik rekao za zemzem vodu, kaže inha tamu tu'min. Tamu tu'min. Ona je, kaže, hrana za onoga ko želi hranu. Ko se želi najesti. Za gladnog je hrana, ko? Voda zemzem. Za gladnog je hrana, ošifao sukmin, i ona je lijek za bolesnog. Ali kada čovjek pije vodu zemzem, šta? Tim nije to. Jer voda zemzem je ono za što se pije. Pa da bi čovjek ostvario to, mora znači imati taj nijet i to i ubjeđenost da je voda zemzem za ono za što se pije, kako došlo u hadisu, jel, poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I ovaj hadis bilježi imam Fakih i Tabarani sa dobrim lancem prenosilaca da je hrana. Ibn Abbas je govorio, kaže, nalazili smo sebi vodu zemzem kao najveću podršku u prehrani porodice. Kad nema hrane, ima voda zemzem. Pijemo vodu zemzem. Čak je Ebu Zer, kada je primio islam, kod muslima u Sahihu ima predanje, kada je primio islam, da je došao i da je samo pio vodu zemzem. Kaže, izlomili su se, kaže, ovi volani na mome stomaku. Sala. Od čega? Od zemzem. Ugojio se samo od zemzem. Međutim, da bi čovjek to uradio, zemzem, znači, mora, čovjek mora imati to ubjeđenje. Nije zemzem, znači, samo tek tako, jel, popiješ, hajde, baš da vidim, hoće li to biti tako. Hoće li se odebljati za ovo 8 dana dok sam umri, baš da vidim, i svaki dan si na vagu, gledaš kada popiješ. Nije to, to je eksperimentisanje. To se ne traži. Traži se šta? Ubjeđenje. Ubjeđenje. Traži se ubjeđenje. Došlo u hadisu, inaha mubaraka. Ona je mubarekova voda. Da je voda zemzem šta? Mubarek.
Ibnul Kajim kaže u svome dijelu Zadul Madu, u trećem tomu, jer u četvrtom tomu na 323. strani kaže, ponekad sam, kaže, viđao ljude koji su 15 dana u Mekki bili i samo zemzem pili, ništa drugo jeli nisu. I kaže, mogli su normalno tavafiti, klanjati sve dok obavili. A kaže, pričao mi je taj isti čovjek da je 40 dana, kaže, boravio u Mekki, da ništa drugo nije i osim vodu pio. Osim šta? Vodu pio, pa to je ubjeđenje. Znači, kad ima čovjek to ubjeđenje, može onda očekivati da bude, jeli, a nije bilo puko šta? Eksperimentizanje. Dođe eksperimentiš tu, tako, pa ćeš kazati, odo ja gore u restoran, tako, potpuniti ono što mi nedostaje. Pa je hrana, ona je hrana, jer ona je lijek za ono zašto se, ona je lijek za ono zašto se pije. Ja sam jedne prilike bio na umri. I javi mi suprug da mi se dijete izgubilo. Nema djeteta, nestalo dijete, nigdje ga nema, tražili ga, jednostavno nestalo i nema. A ja sam slušao od jednog šeha davno da je, kaže, Ibnul Kajim je bio na hađu, pa mu se je dijete izgubilo. Pa je ošao, otišao i pio zemzem i kaže, nije ni završio s pijenjem zemzema, našao je dijete, bilo je kod njega. Naravno, ja nisam to našao nigdje u knjigama od Ibnul Kajima, ne znam gdje je to zabilježeno, vjerojatno da je u nekoj knjizi to ima, Ibnul Kajim spomenuo, spominje u svome dijelu Miftahu Dari Saade, spominje slučaj da je izgubio sina na dan tervije u Mekki, ali ne spominje da je pio zemzem. Nije to spomenuo. I ja sam se sjetio riječi Ibnul Kajima, rekao ništa, rekao nego zemzem i Allahu dao. Nema drugog izlaza. Ja sam otišao, pio, jeli, do prvog mjesta gdje je bilo piti vodu, pio i dovio i par minuta nakon toga javlja mi supruga, kaže, našli smo dijete. Javio se jedan čovjek tu ovaj, u komšiluku u drugoj u staroj ulici koji je našao malo odvoje kuć, pozvao policiju, već kako tada je procedura. Uglavnom, i kada sam se ja vratio i pogledao, vidio to što sam pio nije bio zemzem. Bila obična voda. Ali su zemlje. Ali sam tu zaključio da nije bitno da li čovjek pije zemzem ili ne pije zemzem, koliko je bitno šta? Koliko je iskreno dobio? Jer tu, kad, jel tako, čovjek kada ga nešto pritisne, kad nema nikakvog izlaza drugog rješenja, onda je iskreno dobio. I ta iskrenost u dobije bitnija od čega? Od samog zemzema. Jel tako? Pa je Belaj, kada ne hoće glomiti bunka, jel tako? Međutim, ono što je spomenuto u njegovom dijelu Miftahu Dari Saade, znači on spominje, samo kaže, na dan tervije sam ga izgubio, cijeli dan sam ga tražio, nisam mogao naći, kaže, pa mi je rekao, jedan čovjek, moraš ići, kaže, u Meku ga tražiti. Pa je spomenuo da otišao u Meku i da ga našao u Meki, kod jednog Mekelije. Međutim, ne spominje konzumiranje vode zemzem, iako je hadis o voda zemzem je za ono zašto se pije, taj hadis je dobar, skupina hadijskih stručnjaka kao cijena, dobrim, ovaj, i imam Ibn Hadžer ima posebno djelo koje je napisao vezano za taj hadis, sakupio sve njegove puteve i nema sumnje da taj hadis prihvatio. Uglavnom, nazvana je voda zemzem, šta da je? Hrana, to je cilj svega ovoga što govorimo. Voda je zemzem nazvana da je hrana. Kažu fed'u lana rabbek, kažu dovi nam gospodaru svome. Traži od gospodara svoga. Obraćaju se Musau kao bilo kome drugom od ljudi. Kako se obraćaju jedni drugima, tako se obraćaju najboljem Allahovom robu to vrijeme i kažu tražam od gospodara svoga. Spomnju rububijet. Zato što vole šta? Šta vole? Dunjaluk, jer uzvišeni Allah daje, on te obskrbljuje, on ti život daje, on ti zdravlje daje, to je sve rububijet, jel tako? Pa traže, znači, šehvete i traže prohtjeve. Pa ako se ovako obraćali prema, ovaj, obraćali poslanicima, kako će se onda obraćati drugim ljudima? I kako će sa njima se okoniti? I zato Musa alejhiselam, kada je poslanik, sa osvrame bio na Mijarađu, kaže, vrati se, kaže, nazad je tražio svoga gospodara da umanji broj namaza, kaže, ja sam probao ljude. Ja imam sa njima, kaže, iskustvo. Sam dugo vremena bio s Benu iz Nećitom, kaže, tako podnijeti.
Pa se poslanik vraćao dok nije, ali tako je sa 50 smanjeno na 5. I evo vidite ovih 5 kako ih klanjamo i koliko ih klanjaju ljudi. Pa je Musa alejhis salam imao veliko iskustvo s Benu Israilom. Kažu, fed'u, fed, odma nam sada dovi. Jer smo kazali ono, feda, odma čini se. Fa, kada dođe, odma sad nam dovi ovdje momenta, ovoga hoćemo da vidimo. Hajde, nemoj nam ništa to ti kasnije nešto, Musa. Sad, ovdje ispred nas, da mi to vidimo. Fed'u lena, rabbek. Pa je njihova duša vezana za dunjanu. Nije vezana za ahiret. Pogledajte poslanikove, salasalama, sahabe. Koliko su oni trpili glad, koliko su trpali neimaštinu, koliko su, kakvu su žrtvu podnijeli, za razliku od, znači, Benu Israila koji su tražili odmah, ali tako, da čak su izlazili na put, nema ništa jesti, nego izlije sjedne na put, negdje na raskršće, gdje puno ljudi prolaze, da ga neko pozove, hajde sa mnom. Vidi ga dok sjedi tu, hajde sa mnom da nešto pojede. Pa nisu imali, znači, osnovne, znači, namirnice za život, čak su i kamenje morali vezati za stomak od gladi. I kolika je razlika između jednih i drugih. I zato je velika razlika između dva čovjeka. Između čovjeka koji živi da bi jeo i čovjeka koji jede da bi živio. Prvi je sebi uzeo hranu i piće i prohtjeve za cilj, a drugi je uzeo za što? Posredstvo. Velika razlika. Nikad se ne mogu, znači, oni porediti. Nije ni završio ručak, već konta planira šta će biti za večer. Ti kada si sit, kada je čovjek sit, uopće ne može razmišljati o hrani. Te neko upitaš, pa sad sam jeo, živio, ne pitaj me sad o hrani, sad mi samo donesi bokal vode pored mene i to je to. Kad ogledim, pričat ćemo o hrani. Ne, nije, znači, ni završio, tako, ujutro nije, samo se hurio, ujutro datulu, samo završio pop, i šta ćemo večeras iftariti. Iftara, hoćeš dočekati iftara, živio. Pa su oni, znači, ovim pokazali koliko su vezani za danjam hranu, danjam mišlju. A hranu čovjek uživa, braćo, samo dok je jede. Dok je žvače, to je užitak. I to dok je ne sažvačeš. Dok se hrana sažvače, gotovo. Ja je moraš progutati, ja izbaciti. Da čovjek uzme najukusniju hranu, najviše koju voli. I koju sebi rijetko može priuštiti. I stavi u usta i sažvače i kada je sad ću ovako hodati ulicom da se naslađivam tome ustima. Ne može. Ja ćeš do prve kante, ja ćeš progutati. Trećeg izbora nemaš. Pa je samo uživanje dok žvačeš hranu. A kada progutaš, kada dođe u stomak, nikakve razlike nema između sendviča od jedne marke i od najbolje teletine. Isto. To je užitak u hrani. I pogledajte koliko ljudi sebi za taj užitak, znači, ovaj život im se vrti oko njihovih prohtjeva i oko hrane. Pa čovjek jede, braćo, shodno potrebi, koliko mu je potrebno, a ne jede iz običaja. Onaj ko jede iz običaja, on stalno mora žvakati. Uvijek na stolu mora biti nešto. Kad on prođe, zagrabi. Uzme. Uvijek u džepu nešto ima. Voda, u autu, uvijek nešto. Vadi. Ne može biti. To je jelo iz čega? Iz adeta. Jede, žvače, ne može bez... Ne, čovjek jede po potrebi. Pojedeš, popiješ ono što treba i završiš. Pa se ne jede, znači, iz adeta, nego se jede iz potrebe. I tako su svi ti šehveti protivi čovjeka. Omer Adelon kaže, ponekad kaže, ja sebe prisilim, kaže, na intimni odnos sa ženom, kaže, nikakve potrebe nema za ženu. Omer razmišlja o dunjalku, vodi državu muslimana, ali kaže, ne bi Allah, kaže, dao da se iskičmi ovaj, moji dođe potomstvo, kaže, koji će božati Allah. Omer razmišlja, nisu bili pruki, puki protivi, jer osnovni cilj od braka nije zadovoljavanje prohtjeva. Osnovni cilj od braka je dijete. To je osnovni cilj. A mimo toga je spored. Što nije čovjeku? Zabranjeno, definitivno, međutim, nije to osnovni, nije to primarno ciljano. I zato kada potpišu ugovor, tamo kažu, jeste, mi se ženimo, sve to okej, okay, ali dole kaže, nema djece. Onaj se dole šart precrta crnim markerom i onda se
onda idu na prevaspitavanje kod Omara. Kako nemaš djete? Pa djete, to je osnovni cilj od braka. Da imaš djete. Pa su Beno Israil pokazali svoju privrženost svoju dunjalu. Pa kada bi došao poslanik, sa osaleme, tebi ili meni, i rekao, reci mi šta želiš da ti ja dovim kod Allaha za to. Imaš znači, jedno pravo na jednu stvar koju ćeš tražiti od mene da ti ja dovim kod uzvišenog Allaha za nju. Ako odabereš dunjalučku stvar, ti si od sledbenika ovih. A, Musa alejhisselam, njegov je sahaba. A ako kažeš, dovi mi Allahu poslanik da dovim s tobom u džennetu ili slično tome, ti si od sledbenika. Je tako? Ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min bakliha, povrća, okisaiha i krastavica. Imam Ibn Mađa je zabilježio u svome sunenu. Kaže, pričao mi je Muhammed ibn Abdillah ibn Umeir. Kaže, pričao mi je Yunus ibn Bukeir. Kaže, pričao mi je Hišam ibn Urve, od njegovog oca Urve ibn Zubeira ibn Lawama, od Ajše da je kazala. Kada me oženio poslanik, sam kaže, bila sam mršava. Pa me je, kaže, majka gojila tako što mi je, kaže, davala da jedem krastavice i datule. Dok se, kaže, dobro nisam ugojila. Pa je nakon toga, znači, nastala da živi sa poslanikom, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I ovaj lanac prenosilaca, kaže Imam Kurtubi za njega u svome tefsiru da je dobar. Onda su da je vjerodostojan. Međutim, Yunus ibn Bukeir kod hadijskih stručnjaka, on je jednu deređu malo pao, tako da možda hadis prije bio dobar nego vjerodostojan. U svakom slučaju hadis je prihvatljiv definitivno. Pa Ajša jela šta? Krastavice i datule zajedno. Ne smeta nešto jesti zajedno. Poslanik, svala sallam, je jeo je lubenicu i datule. Tako je došlo kod imama Tirmizije, kod Nesaije. Tirmizije kaže da je hadis dobar. Imam Ibn Hajar kaže u Fetul Bari da je hadis vjerodostojan. Da je poslanik, svala sallam, rekao, jeo šta? Bostan. Lubenicu i datule zajedno. Danas Turci jedu lubenicu i šta? Ko zna? Sir. Obavezno sa lubenicom, Turci imaju sir. To je običaj. Znači, adet, jel tako? Njihov. Ofumiha. I pšenice da nam da. Da nam da pšenice. Znači, iz zemlje, između ostalog, da nam da i pšenice. Neki učenjaci kažu da je ovdje ovaj fum spomenu da je to bijeli luk. Jer ima kirajet koji se kaže, kome su čitali od Ibn Mesuda, spremljaju da je čitao, kaže, uathumiha, seum je bijeli luk, kaže, uathumiha, bijeli luk, umjesto čega? Pšenice da su tražili bijeli luk. Međutim, ovaj kirajet je šaz, izniman kirajet, po kome se ne smije učiti Kur'an. Jer kad dođe izniman kirajet, imate kirajet koji nije prenešan kako? Mutevatirom. To je izniman kirajet. On kada dođe u islamu, kada dođe u predajama, on može najviše poslužiti kao tefsir čega? Te predaje. Odnosno, oprosti, tefsir ajeta. Kada dođe da je u predajama, da je neko od ashaba učio po kirajetu koji nije potvrđen tevaturom, on može najviše poslužiti kao tefsir čega? Ajeta. Tefsir ajeta. Ne može više od toga. Ne, zabranjeno je po njemu, znači učiti, jer Kur'an se može učiti samo na onim što je preneseno, znači putem tevatura, kao što je preneseno, znači cijeli Kur'an, najjačom vrstom tevatura koje može biti. Kod većine uleme, ovo ovdje, o fumiha, misli se na pšenicu. Tako kaže Ibn Abbas i to je stav većine onih mufesira. Kaže Ebu Ishak, Ezer Džađ,
Kaže, zar je moguće, kaže, da su tražili hranu, a kaže, da u njoj nisu pomenuli pšenicu. Kad je pšenica od najbitnije čega? Najbitnija za prehranu. I to ima svoje mjesto, ima logika. S logičkog aspekta nije problematično. Da spominju luk, ne znam, da spominju paradajz, da spominju nešto od povrća, a ne spominju ono osnovnu hranu, a to je znači pšenica, jeli, koju ljudi koriste za prehranu. Neki kažu učenjaci da je ovdje fum spomenu, da je to leblebija, humus, one male, znači, što je kao kuglice, što se tako kuhaju, pa se to onda pravi, znači, od njega se prave, znači, razno razna jela, dok Ata i Katade kažu da je to sve što se mijesi. I ovo mišljenje ima svoju težinu, da je to sve što se mijesi, od čega se pravi šta. Znači bilo koje vrste što se može jesti. Jer je to bitno, znači, za prehranu. Dobro. Ovdje imamo pitanje sada fikske prirode. A to je vezano za jelo luka. Bijelog i crvenog. Je li bijeli crveni luk, je li to halal ili je to haram? Je li ga dozvoljeno jesti ili ga je zabranjeno jesti? Predmet je razilaženje među učinjacima. Džumhur uleme kažu da je luk halal, da je to mubah jesti. Mubah, halal, da je dozvoljeno. Dok zahirije kažu da je, učinjaci bukvalističke pravne škole, da je to zabranjeno. I to učenjaci od Zahirija koji kažu da je namaz u džematu fardain, obaveza svakoj jedinki, znači ponaosob. Pa da bi došao u džamiju, on šta, ne može jesti? Ne može dolaziti u džamiju. I to ga spriječava od fardaina. A sve što te spriječava od fardaina ne može šta? Ne smiješ činiti. Pa bi to onda bilo obaveza za koga? Da muškarce koji nisu na put, koji nisu bolesni negdje, da ne moraju dolaziti u džemat, slično tamo. Međutim, isto tako kažu, poslanik je, sa osam je nazvao, luk, da je to nešto što je ružno, ne valjalo, habais. A poslan je ljudima da im zabrani ono što je ružno, što je ne valjalo. O juharrimu aleihimul habais. I on će im zabraniti sve što je ružno, što je ne valjalo. Kažu, a nazvao je šta? Luk da je ružan, istim imenom. Da je habis. I kažu, luk je zabranjen. Međutim, većina učenjaka kažu, ne, luk je dozvoljeno jesti. U tome nema smetnje. Pa to dokazuju hadisom Džabira da je poslaniku, sa osvijem, donešena jedna posuda u kojoj je bilo zelenog povrća. Pa je osjetio neprijatan miris od toga. Pa je rekao, dajte to ljudima, neka jedu, kaže, ja to neću jesti. Pa je rekao, kaže, ja dozivam onoga koga vi ne dozivate. Moje obraćanje mome gospodaru i način kako mu se obraćam se razlikuje šta? Od vas. Razlikuje se od vas. Pa je poslanica rekao sam da to jedu drugi ljudi. Pa vidimo da je ovdje, da je to više vezano za Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, neko znači za ostale ljude. I došao kod Muslima u Sahihu, od Ebu Ejuba Ensarija da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je odsjeo kod njega, kada je došao u Medinu, da mu je pripremio jelo u kome je bilo bijelog luka. Pa kada su mu donijeli nazad posudu, kaže, odakle je jeo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, da ja jedem s istog mjesta, radi beričeta. Kažu, nije nikako ti jesti. Pa je sav ovaj onako zabrinut, popeo se na sprat gornji gdje je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kažem Allahu poslaniče, je li to haram? Je li haram jesti bijeli luk? Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nije, već ja to, kaže, prezirem. Kaže mu, onda ja prezirem ono što ti prezireš, Allahu poslaniče. I ja prezirem ono što ti prezireš. I došao od Isebu Sejdel Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan Hajbera jeo, ili u vrijeme Hajbera jeo luk, bijeli luk. Pa je rekao ljudi, kaže, ja neću haramiti ono što je Allah halalio, ali ja, kaže, prezirem ovaj miris. Ja prezirem ovaj miris. Tako došao kod Muslima u Sahihu.
I rekao je poslanik sa osram, ko bude jeo crveni ili bijeli luk ili ko bude jeo prasu, neka ne približava se našim džamijama. Kaže, melek je uznemirava ono što uznemirava čovjeka. Pa čovjek kad bijeo luk, neće taj dan, kad bijeo luk, neće to vrijeme, znači dok ne ode taj miris, neće ići znači, u džamiju. Neće ići u mesdžid, ni klanjati znači, džematski radi toga što je nešto jeo. Ako je jeo, radi znači pukog jela, a ne zbog toga da izbjegne znači, džemat. Omar radijallahu anhu kaže da je u vrijeme poslanika sa osam da bi poneko osjetio poslanik sa miris od nekoga, kao postio miris da je neko jeo luk, naredili bi da ga istereju u bekiju. Za ruke van iz džamije, tamo u prostor sada gdje je tamo, gdje je prostor, da tako, mezarija. Pa bi ga odvojili od džamije. Pa je rekao poslanik sa osam kaže, u stvari ovdje Omer kaže, a kaže ko hoće, kaže da jede luk, neka kaže ubije njegov miris kuhanjem. Neka ubije njegov miris šta? Jer taj miris nestaje prilikom znači, kuhanja, taj se miris više ne osjeti, jel tako? Jer kuharica plače samo dok guli luk, jel tako? Posle toga više nema plakanja. Tako. Dobro. Adesiha wa basaliha. I dovi nam da nam Allah da adesije leća. I luka leća. Našlo u hadisu Alije radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, držite se dobro leće. Ona je, kaže, sveta i blagoslovljena. I kaže, ona omekšava čovjekovo srce i rasplakuje oko. I kaže, leću je blagoslovilo 70 poslanika, zadnji je Isa od njih. Bereći to leći. Ja tako. Ovaj hadis, bilježi vam Ibn Džauzi, i spominje ga Salebi u svome tefsiru i drugi, i kaže, za njega Ibn Džauzi imam Ibn Kajim i Šaukjani, i Sanani i drugi da je lažan. Laž. A Ibn Tejmije kaže u svojim fetvama da je laž po konsensusu mu hadisa. Da je ovaj hadis neispravan. Ima je hadis kod Ibn Sunija u njegovom dijelu Tib, medicina. Da je jedan od poslanika se požalio poslaniku uzvišenom Allahu da ima tvrdo srce. Pa mu je uzvišen Allah rekao, kaže, idi pored ljudi koji kuhaju leću, jedi sa njima. Kaže, leća rasplakuje čovjekovo oko. I kaže, ona odstranjuje čovjeka kibur oholosti, kaže, to je hrana bogobojaznih robova. I ovaj hadis isto batil. I ove su hadisa, često za ovakvim hadisa su posezali oni koji rade na pijacama, koji prodaju. Nađu, no tako, važne hadise i onda nešto stave. Pa je to neispravno. Prvo, neispravno je da ti hadis uopće što je hadis vjerodostojan, ne treba ga stavljati na radnju gore u trgovini. On nije objavljen, hadis nije zato došao. A da ne govorimo o ajetu. O kulli šejin fassalnahu tafsila. I sve smo po mjeri uredili. I onda to stavi krojač sebi na radnju. I ti ne sumnjaš, jel tako, da će biti sve kako ste se dogovorili. To je zabranjeno. Nije ajet objavljen zato. Ajet nije objavljen zato. Ajet je objavljen. Ti ako se možeš uklopiti u svome radu, da budeš precizan, to je drugo. Ali to je, ne može se zato, se ne mogu koristiti ajet. Jedne prilike Šešin Piti izlazio iz džamije, imam stari profesor. Pa je bio jedan čovjek pored njega koji mu je stalno pripremio mu cipele. Kad izlazi, on je stavi papuče cipele, a šef uvijek nešto da. Pa kada je jedne prilike stavio, ovaj ništa mu nije dao. Bio, da li bio zaposlen, zauzet, nije imao, nije bitno. Pa je ovaj rekao, kaže, edhil jedeke fi džajbi. Stavi ruku svoju u prsa svoja, tako znači
izvadi nešto. Daj. Pa se naljutio šej. Nije ajet objavljen zbog toga. Ajet nije objavljen da ti njime tražiš svoju ličnu šta? Korist. Tako. Protivno, je li tako? Ljudi mogu onda koristiti ajete za nešto što nije ciljano. Kaže se da Omer ibn Abdelaziz da bi jednog dana jeo hljeb sa maslinovim uljem, drugi dan sa mesom, a treći dan sa adesom ili sa lećom. I kaže imam El-Huleymi, ades je, kaže, lijepa hrana za dobre ljude. Jer, kažu, ades drži tijelo uvijek slabo, da ades se nećeš udebljati. To nije hrana koja te goji, koja ti je teška. I kažu, ne budi čovjeku šehveten, kao što bude nekakve kvalitetne vrste hrane i tako dalje, da čovjek jede. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije najeo pšeničnog hljeba uzasobno tri dana, znači dok ga nije Allah usmrtio. Tako je živio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Taymije spominje u svojim fetvama, u 27. tomu na 23. strani, spominje da su Ades koristili sihirbazi. Skuha. Ades pripremi ga i ostavi ga u klozet. Da se tu džini tako kupli, onda preko toga priziva koga? Džine i onda traži od njih uslov. Što ne znači da Ades zabranjeno jeste, ili tako? Ali su ga koristili i u halal se može upotrebiti, ili tako, i u haram svrhe. Kaže imam Neovi, kaže, nije ništa došlo po pitanju, kaže, lobenice, po pitanju graška, po pitanju leće i riže u hadisima. Nije ništa došlo po pitanju čega? Lobenice, graška, leće i riže u hadisima. I ovo je tačno. Ako se ovim ciljalo da nije došlo ništa kao odlika da se jedu ova jela, da. Ali u protivnom je došao hadis koga sam spomenuo da je poslanik jeo šta? Lobencu i datule zajedno. I zato ima Mahmed ibn Kajim spominje u svome dijelu El Menarul Munif. Spominje u svome tom dijelu od imama Ahmeda da je rekao nema, kaže, ništa u vezi s tim, osim, kaže, hadisa da je poslanik sa osnovim jeo šta? Da je jeo lobenicu. I Ibnul Kajmije je u Zadul Madu, u drugom svom dijelu, u četvrtom tomu, isto potvrdio ovu činjenicu da jedino što tiče lubenice je potvrđeno da je poslanik sa osnovim jeo lubenicu. Jeo lubenicu. Kao što je potvrđeno da je poslanik sa osnovim jeo kokošije meso, piletinu. Ima hadis Ebu Sajlešar, je vjerodostojno hadis da je jeo piletinu. Ali nema vjerodostojnog hadisa da je podstakao da se jede šta? Piletinu. Pa tako isto znači ima da je jeo lubenicu, ali nema posebna odlika da se jede šta? Lubenice. Jasno. Dobro. Kale, ete stebdilunem ledi huva edna bil ledi huva hajru. Kaže, zar mijenjate ono što je bolje za ono što manje vrijedi ili ono što je bezvrijedno? Pa su oni zamijenili pšenicu i krastavice i povrće i leću i luk. Zašto? Mane prepelice. To je ljepše, vrijednije od onoga što ste tražili. Vrijednije od onoga što ste tražili. Vrijednije je prvo iz razloga što je Allah, to je od Allaha blagodat koju im je, znači, on dao. Dalje, to je čišće i ukusnije od onoga što su oni tražili. Ovo što su dobili, dobili su bez imalo poteškoća. Ti da bi došao do spomenutog povrća, i pšenice, tu se moraš dobro umoriti. A oni su sjedili i to pada njima. Ono što su dobili je halal definitivno. S neba Allah im šalija, neće im dati nego halal. A ti kada usiješ ili tako, pa prodaješ, pa kupuješ, pa da li je to sve halal, da li je, jesi navodnjavao svojom vodom ili si uzeo od komšinog haka, nisi li, lahko može biti tu nekakvi šubhi i čega. Sumnji po pitanju tog halala. Pa su sve to zamijenili za šta?
za ono, znači zamijenili su to za ono što je ovaj čisti halal, odnosno zamijenili su znači ovo povrće za mednu rosu, znači i prepelice. I u ome hadisu je, u ome ajetu je dokaz da je čovjeku dozvoljeno da jede ukusna jela i tako je jeo i poslanik je sao sam jeo ukusna jela, pio hladnu vodu i tome ćemo govoriti u suri Al Maide i govorit ćemo isto tako o tome u suri Nahl kada inša Allah htjela dođemo do toga. Međutim, oni su bili, ovi su ljudi Benu Israila, oni su bili poljoprivrednici. Tako. I oni su navikli da jedu određenu hranu i ne mogu se lahko toga osloboditi. Tako. Ne mogu se lahko toga osloboditi. Danas, ko se bavi poljoprivredom, danas dok uzore livadu, dok je nakon na džubri, dok posije, dok riješi, iziđe mu puno skuplje ono što je dobio, puno više ono što je uložio, iziđe nego ono što je dobio. No, međutim, ubijedi čovjeka poljoprivrednika da ne treba sijeti. Ne, sijeti treba svakako, međutim treba naći modusa i načina da to bude produktivno, da to bude korisno, a ne da budeš u minusu kada siješ i kada radiš. Međutim, čovjek kada nešto nauči, znači, to mu je teško, teško mu je znači promijeniti tu osobinu pri njemu, pa su oni tražili ono na što su navikli. Duribet alejhimu zilletu wal meskene. Pa je na njih bijeda i poniženje bijeda padoše. Poniženje je, kada dođe poniženje, to je došlo sa strane, vanjski faktor. On izaziva poniženje. Znači, da te neko poniži, to dolazi za razliku od iskušenja. Čovjek može biti iskušan, ali da nije šta? Ponižen. Može biti iskušan, ali da nije ponižen. Ali poniženje dolazi izvana i dolazi kao produkt nepokornosti. A iskušenje može biti kao produkt čega? Ne produkt, nego može biti uz pokornost iskušenje. Ali ne može biti uz pokornost šta? Poniženje. Nema. Čovjek može biti da je iskušan, da nema, da ga ljudi odbacuju, ali je ponosan. Nema poniženja. Pa se to znači, to se dvoje razlikuje. Kaže ul meskene i bijeda. A bijeda dolazi iznutra čovjeka. Kada je duša bolesna, onda se to pokaže i bijeda se mora vidjeti na njegovom licu. Ta bijeda iziđe na njegovo lice. Pa su oni bili poniženi i s vanjskim faktorom do čega ćemo doći, i bili su poniženi time što se je vidjelo na njihovim licima, tako poniženje to, i vidjela se ta bijeda. Pa su zaslužili Allahovu srdžbu. Gadab. Allahova srdžba je Allahovo svojstvo. Allah se ljuti kada želi i na koga želi. I ljuti se na one koji su mu nepokorni. I u Kur'anu došlo na brojnim mjestima ovo svojstvo spomenuto. Svojstvo koje ne liči svojstvo ljudi ni sa kog aspekta posmatrano, ali je Allah ima svoju srdžbu i rasrdi se na ljude kada su mu nepokorni. I poslanik, kaže poslanik u hadisu, kaže onaj ko ne traži od Allaha, Allah se rasrdi na njega. I to je istinska srdžba, ali kako dolikuje uzvišenom Allahu, kao i sva druga njegova svojstva, koja nisu ni u kom slučaju kao svojstva ljudi. Dalik je bijennahom kanu jekfurune bi ajati Allah, jer su oni nevjerstvo pokazivali u Allahove ajete i u poslanike, u Isa a.s., u Zekirija, u Muhammeda s.a.s. O jaktulune nebijin i ubijali su poslanike. Ubijali su poslanike, vjerovjesnike. Kod imama Ahmeda je došlo u Musnedu da je poslanik s.a.s. rekao, kaže, ešeddu nas je azaben men katele nebijen u men katelehu nebijun. Kaže, čovjek koji će imati najžešću kaznu na ahiretu je čovjek koji ubije poslanika ili čovjek koga ubije poslanik. Ja da je on ubio poslanika, ja je poslanik ubio njega, to su dva najgora čovjeka na zemlji, najžešću kaznu će imati. I kaže dalje, kaže, ovo imam u dalale, imam koji poziva u dalalet. Efendija, hođa. Tako.
Nije tako. Imam, kada se spominje u šerijetskim tekstovima, i spominje se imam dalaleta, imam upute i općenito imam, uglavnom se odnosi na imama, na vođu muslimana. A imam koji predvodi je jedna druga dimenzija imameta. Niža, ali ta osnovna dimenzija imameta, onaj koji poziva, koji vlada masama, koji je nadređen nad njima svima, ima tu vlast, je li tako, zakonodavnu, izvršnu, i onda nakon toga poziva ljude u šta? U dalalet. Poziva ljude u dalalet. Pa ne treba, znači, spustati propise ako su rečeni za jednog čovjeka, znači da se, ili za jednu funkciju, da se primjenjuje za drugu, ako nisu sa njom pravosudno ciljani. Jer ovdje se kaže, dalje kaže, poslanik sam kaže u hadisu, evo mumesilun milan mumesilin. Mumesil je u arapskom glumac. Ili glumac od glumaca. Jedan od glumaca, glumac će imati šta? Najveću kaznu, tako bi preveli. I jedan je danas napisao knjigu, jedan od šehova, napisao je knjigu i ovo prevodi kao mumesil, kao glumac. I može se, to je u narodnom jeziku tako. Međutim, nije ciljan glumac. Ciljan je mumesil, onaj koji čini temsil, koji nekoga ubije pa ga masakrira. Što je zabranjeno, kao tako, jasnim tekstovima. E, to je mumesil. A nije mumesil glumac, iako je ista riječ. Pa ponekad možeš riječ koja dođe jednu da je usmjeriš na koga? A. Da će biti ovaj predznaka, je li tako, da će biti učači obrijani učači. I neko vidi efendiju da je obrijan, kaže, koga? Jasno ko da. Ne, obrijani se misle obrijani glava. A to se misle na Haridžije. To je njihovo svojstvo da briju glavu. Iako brijanje glave nije zabranjeno. Brijanje glave nije zabranjeno po ispravnim mišljenju kod islamskih učenjaka. Međutim, ne odnosi se na brijanje čega? Brade. Nego na brijanje. Pa ne možeš, ako je došao tekst jedan, nemaš ga ti pravo uvrtati i ti ga prilagoditi. Da odgovara onome što ti vidiš. Ne. Tekst je došao, ja ga upotrebi tamo gdje je došao, ja zaobiđi ga živio. A nemoj ga spominjati tamo, jeli, što nije sa njim ciljano. I ovdje se isto kaže, šta je, najveći ukazno ima neko ubije poslanika ili koga ubije ko? Onaj ko ubije poslanika, to je najgore biće. A onaj koga ubio poslanik neće ubiti, nego zaista osobu koja ne treba da živi. Nepravedno. Ko bude bespravedno ubijao, kaže, nepravedno su ubijali poslanike. Dobro. Znači, može se poslanik ubiti pravedno. Bespravedno su ubijali. Znači, da su ubijali pravedno, ne bi bili šta? Ne bi bili, kaže. Ne cilja se to. Nije to znači cilj, nego je ovdje opis njihovog ubijstva. Kao kada uzvišeni Allah kaže: "Omen jed'u ma Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi." Ko pored Allaha drugog boga dovi za šta nikakav dokaz nema. Znači, ako imam dokaz, mogu šta? Dovit nego mimo Allaha? Nikako. To je samo opis čovjeku da ne možeš imati dokaz, ne možeš ga imati, kao nešto imaš nikakvo ti opravdanje da ubiješ poslanika, jer je poslanik definitivno sačuvan od nečega da uči nešto zbog čega bi ga bilo dozvoljeno ubiti. Od velikih grija sačuvan definitivno, a kod mnoge uleme poslanik je sačuvan, poslanici sačuvan šta, imali grija, iako je tu veliko razdruženje među islamskim učenjacima. Pa je ovo došlo, znači, ne znači da nikako da se može ubiti, jeli pravedno. Zalike bima asao u okeanu Jatedun, zato što su neposlušni bili, u zlu svaku granicu prelazili, znači oni su bili oholi, oholno, oholi su bili i tim su zlom prelazili svaku granicu, a nisu bili skromni, nisu bili skrušeni kao što naređuje, ponizni kao što naređuje šerijat, koji podstiče čovjeka na skromnost i poniznost, a nikako znači na oholost. A skromnost i poniznost je da čovjek ne vidi sebe većim od ostalih ljudi. Uđeš negdje, kogod da je ta populacija gdje je došao, nemoj kazati, Boga mi, miskini. Allahu ekber. Miskini. Vidiš sebe, ti veliki, a oni svi nešto ne. To je oholost.
To je znači suprotno čemu? To je poniznost. To je poniznost. I zato je poslanik sa osvrame podstakao i naredio poniznost. To je znači da ne vidi, nego da vidiš bio, ako te Allah uputio, ako ti je dao, došao si ti bogat među siromahe. I gledaš i očima prezrenosti. Ne, to što si ti dobio, to Allahova dobrota prema tebi. A to ne znači da si kod Allaha time odlikovan. Bio, imao ti pare, imao znanje, imao položaj, šta god da imao, ništa to ne znači da si ti kod Allaha na velikoj deređi. Osim ako tu blagodat upotrebiš onako kako uzdišen je Allah za dobro. U protivnom, neće čovjek, znači, imati od toga nikakve koristi. Ovdje su završili. 61. ajet koji je bio dugo, o njemu se moglo još duže govoriti, međutim, ovaj, da ne bi nam možda dosadilo nekakvo detaljisanje, nastavili smo da to skratimo, znači da uzmemo samo ovo opće značenje. Allahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sallam.